Svoju akciju pod sloganom Letnji eko dani Leskovca 2017. godine, Savet za zaštitu životne sredine Gradskog odbora Srpske napredne stranke započeo je danas na kupalištu na reci Vučijanki u Vučiju. Okupljenim građanima i predstavnicima lokalne samouprave podeljeni su flajeri sa zanimljivim, ali ujedno i poražavajućim brojevima koji se odnose na vreme koje je prirodi potrebno da razgradi sve ono što mi nesavesno ostavljamo za sobom, rekla je Emilija Ranđelović, predsednik Saveta za zaštitu životne sredine Gradskog odbora Srpske napredne stranke i istakla da je, na primjer, za razgradnju plastične flaše potrebno 500 godina, dok se staklena ambalaža ne može razgraditi nikada. Želimo da pošaljemo poruku našim građanima da brinu o svojoj životnoj sredini, da pokupe svoj otpad sa sobom i propisno ga odlože. Da pomognemo prirodi, jer je prirodi jako teško da se izbori sama. Kupalište na reci Vučijanki je zbog svoje lepote bilo prvi izbor za započinjanje ove akcije, rekla je ovom prilikom Emilija Ranđelović. Kupalište na reci Vučijanki je idealno mesto za sve one koji žele da uživaju u prirodi i da se pritom i rasklade. Do pre nekoliko godina kupalište nije ovako izgledalo. Zahvaljujemo se našem gradu Leskovcu i našem gradonačelniku kao i Ministarstvu za trgovinu i turizam koji su doprineli i koji su poklonili ovako urađeno more našim građanima. Emilija Ranđelović je ovim putem apelovala na sve nas da budemo ekološki kulturni, što dalje znači da treba čuvati prirodu i živeti u skladu sa njom, a ne protiv nje. 20. gejzerske noći u Sijarinskoj banji održat će se od 26. jula, kada će nastupiti naša poznata estradna zvezda Snežana Babić-Sneki sa plesnom grupom Step by Step iz Leskovca, do 1. avgusta, kada će ovu manifestaciju zatvoriti Miroslav Ilić, rekao je Milan Stevanović ispred turističke organizacije Medveđa. Turistička organizacija opštine Medveđa u saradnji sa specijalnom bolnicom za rehabilitaciju gejzer iz Sijarinske banje pod pokroviteljstvom Ministarstva trgovine, turizma i telekomunikacije vlade Srbije i opštine Medveđa ove godine organizuje ovu manifestaciju koja će biti podržana sa 700.000 dinara. A kako ističe Milan Stevanović, ispred ove turističke organizacije završen je dogovor sa poznatim estradnim imenima koja će nastupiti u Sijarinskoj banji. Druge večeri nastupit će Biljana Jeftić, a zatim će nastupiti 28. jula Era Ojdanić i Indi 29. jula. Evo 20 godina za redom, ovo je jubilarna 20. godina kako se organizuju gejzerske noći. To je već postala u red tradicionalnih manifestacija na turističkoj mapi Srbije i u red tradicionalnih manifestacija u listi tih manifestacija u Srbiji. Jedna od važnijih. Samim tim, Ministarstvo turizma, trgovine i telekomunikacije je prepoznalo važnost te manifestacije, pa je i ove godine odobrilo neka sredstva u iznosu 700.000 dinara da podrži tu manifestaciju i da ta manifestacija ostane i dalje da živi. Ove godine, kao što smo i najavili, jubilarne 20. gejzerske noći, moramo malo i spektakla da napravimo. Turistička organizacija Medveđe 30. avgusta, pored gejzera, održat će veče usmene tradicije koje privlači posebnu pažnju stanovništva Medveđe i okoline, a 31. jula doći će i gosti iz Gračanice. To je tradicija koju mi poštujemo jako i ovaj narod voli da čuje i gusle i frulu i gajde, pa ćemo sa time i turistima koji dolaze oko nas. Je takva situacija da mi možemo to uvijek ponavljati jer su nam uvijek različite grupe, tako da nikad nije dosadno i svaka nova grupa bi želela isto da čuje. Tako da tu tradiciju što poštujemo i to sve, veče smo specijalno opredelili za njih, to je 30. guslarsko veče i veče epske poezije, frule, gajda, usmena tradicija našeg kraja. 31. imamo goste iz Gračanice, kojima bi se zahvalio ovom prilikom na odazivu, na pozivu i što će doći da učestvuju kod nas i goste iz Bojnika imamo, uz KUD iz Gračanice imamo i goste iz Bojnika, trubače naravno, jer jug Srbije bez trube je ništa, tako da smo mi tu napravili jedan sklop da bude malo trube, malo igre, da napravimo jedno isto spektakularno veče. Prvi put ove godine smo uveli novinu da turistička organizacija opštine Medveđa plaća prevoz za sve putnike u cilju omasovljenja te manifestacije, tako da će
imati besplatan prevoz od Medveđe do Sjarinske banje. Pre početka manifestacije će polaziti naš prevoznik Mija iz Medveđe i posle završetka će vraćati ljude u Medveđu. Ja ovom prilikom pozivam sve zainteresovane ljude koji žele da posete, a možda su u nekoj sprečenosti ili nemogućnosti, mogu da što se tog dela tiče, moći će da budu prisutni na manifestaciji. Iz turističke organizacije Medveđa upućuju poziv posetiocima da dođu i uživaju u gejzerskim noćima. Republički fond za zdravstveno osiguranje obaveštava sve osiguranike filijale Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje da su izrađene sve kartice zdravstvenog osiguranja za zahteve koji su podneti zaključno sa 31. martom 2017. godine. Potrebno je da se osigurana lica odmah jave filijali radi preuzimanja kartica kako bi mogli nesmetano da ostvaruju svoja prava iz zdravstvenog osiguranja u narednom periodu. Radi uručenja kartica filijala će raditi i u dane vikenda 8. i 9. jula 2017. godine od 8 do 16 sati. Gradska uprava grada Leskovca, Odeljenje za zaštitu životne sredine, obaveštava građane i pčelarska društva da će se vršiti suzbijanje odraslih formi komaraca zamagljivanjem po utvrđenoj maršruti, a u okviru akcije sistemske deratizacije i dezinfekcije na teritoriji grada Leskovca za 2017. godinu. Zamagljivanje će se vršiti dana 11. 7. 2017. godine sa početkom u 20 časova. U slučaju nepovoljnih vremenskih uslova ili drugih nepredviđenih okolnosti, akcija će biti odložena. Leskovački bubnjari sinoć su najavili 7. po redu Drum Dum Fest. Ljubitelji bubnjeva i ritmova imaće prilike da uživaju u dvorištu Šop Đokićeve kuće 14. i 15. jula, jer će se takmičiti bubnjari, ali i nastupiti renomirani muzičari, kazala je član organizacionog tima Tanja Jovanović. Sedmi put zaredom organizatori su deo programa posvetili mladim nadama, tako da će prve festivalske večeri u program Drum Dum Fest Kids biti predstavljeni najmlađi bubnjari do 15 godina, a drugo festivalsko veče, kao i ranijih godina, ima takmičarski karakter gde će palice ukrstiti najmlađi bubnjari uzrasta od 15 do 21 godine, koji su se prijavili za takmičarski deo programa. Biće održane i dve radionice. Jednu će voditi stalni član Big Benda RTS-a Petar Radmilović i Miloš Branisavljević, koji svoju profesionalnu karijeru gradi u Njujorku, gde je član orkestra Ujedinjenih nacija. Sedmi put po redu, Drum Dum Festival u Leskovcu, nadam se da smo sad negde čvrsto na nogama i da ćemo nastaviti u tom pravcu. I ove sedme godine po redu imamo odličan program, najznačajnije bubnjare regiona, posebno bih istakla headlinere, to su u petak Petar Radmilović, koji je inače otvorio sva dešavanja Drum Dum Festivala prve godine 2011. I Kepa i Free Spirit, znači čuveni bubnjar Smaka, dolazi ovde, bit će tu i program Smaka u nekim obredama. A u subotu bih izdvojila Tanju Jovićević i njen band. Bomci su sa Beogradske muzičke akademije jazz odseka, sjajni muzičari, i Tanja Jovićević, koju ne treba posebno predstavljati. Tu će biti program Oktobra i verovatno EKV-a. I Miloš Branisavljević, koga leskovačka publika zna iz nekih ranijih godina, on je ovde držao radionicu, inače momak otišao na Berkli, jedan od retkih koji je u potpunosti bio stipendiran od strane Berkli univerziteta i sada i vrtoglavo se penje kad su u pitanju bubnjevi i perkusije. Za najbolje učesnike obezbeđene su i novčane nagrade. 10.000 dinara za treće, 20 za drugo i 30.000 dinara za prvo mesto, koje je obezbedila Kancelarija za mlade. Naravno, tu su i mlade snage i naši leskovački bubnjari, standardno kvalitetan program, jedino preostaje da naši sugrađani i komšije dođu i uvere su to da Drum Dum ne odustaje od onog što je najvažnije, a to je kvalitet muzike. Naravno, i ove godine imamo nagrade koje je obezbedila Kancelarija za mlade, to je u onom programu DDF Teensi, prva, druga i treća nagrada, 10, 20 i 30 hiljada. Imamo i u petak ove kice, njih predstavljamo, bit će tu Zajčarska škola bubnja mladi, mali bubnjari i Leskovačka škola. I šta još nismo pomenuli?
Organizator je Sandor Novi, Udruženje muzičke komunikacije iz Leskovca, a i ovog puta velika zahvalnost gradu Leskovcu i Ministarstvu kulture Republike Srbije. Oni su stali i ove godine za nas, hvalim na tome i nadam se da opravdavamo poverenje svih ovih godina. Drumdum Fest je po svojoj koncepciji jedinstven na Balkanu, a kao i svake godine svoju pažnju poklanja najmlađima u okviru bubnjarskih radionica na kojima će i ove godine predavati eminentni bubnjari regiona, a neće izostati i bogat revijalni deo programa na kome će se predstaviti majstori bubnjeva iz Leskovca. Pokrovitelj manifestacije je grad Leskovac sa 500.000 dinara, dok je Ministarstvo kulture za ove potrebe izdvojilo 250.000 dinara. U okviru Leskovačkog karnevala sinoć je održan 8. dečji karneval, 7. festival Vatre kao i koncert sambe grupa Mantok Dance. Večeras, završne večeri ove manifestacije, održava se međunarodna karnevalska povorka, a preko 30 grupa iz zemlje i regiona prodefilovaće centrom grada. Kao i svake godine, tokom ove manifestacije, večeras se održava prijem za predstavnike karnevalskih grupa u gradskoj kući, koje tradicionalno dočekuje gradonačelnik Leskovca Goran Cvetanović. Nakon toga održava se karnevalska četvorka, kolo svih karnevalista na početku bulevara Oslobođenja. Nakon održavanja međunarodne karnevalske povorke, usledit će proglašenje pobednika i veliki vatromet koji obeležava svaki karneval iz godine u godinu. Ovogodišnji karneval započeo je u sredu 5. jula izborom princeza karnevala i defileom leskovačkih mažoretkinja. Na bulevaru Oslobođenja najpre je održana karnevalska umetnička radionica za decu, kao i karneval frizura, face and body painting i dodeljene nagrade za one najkreativnije i najoriginalnije, što je privuklo veliku pažnju publike. Usledio je defile malih i većih princeza koje su prošetale ispred žirija dobijajući samo petice i 5+ ocene. Nastupile su i sve tri grupe leskovačkih mažoretkinja sa poznatim numerama, a ove devojke izazivaju veliku pažnju svojim nastupom gde god se pojave. U okviru 12. Leskovačkog karnevala održan je i 5. karneval ljubimaca i 16. veliki dečji maskembal. U većem delu zemlje sutra će biti sunčano i veoma toplo, uz slab vetar i temperaturu do 37 stepeni, saopštio je Republički hidrometeorološki zavod, a do kraja dana u južnoj Srbiji uz lokalni razvoj oblačnosti i pljuskovi sa grmljavinom. Jutarnja temperatura biće od 14 do 22 stepena, a najviša dnevna od 33 do 37 stepeni. U Srbiji će u ponedeljak i utorak biti još toplije, ponegde sa temperaturom i do 40 stepeni. U većem delu zemlje biće sunčano, samo ponegde na severu i u planinskim predelima, uz nešto više oblačnosti moguća je kratkotrajna kiša i pljuskovi sa grmljavinom. Od srede će biti promenljivo, sa češćom kišom i lokalnim pljuskovima sa grmljavinom, uz postepeni pad temperature. Zbog nepovoljnih termičkih uslova, biometeorološke prilike i dalje mogu uzrokovati tegobe kod hroničnih bolesnika i osetljivih osoba. Izuzetan oprez se savjetuje osobama sa srčanim oboljenjima i varirajućim krvnim pritiskom.